naravno njihova priča o Bosni, o njihovoj deklaraciji koju on hoće da kažu da treba da se gradi Bosna tako da se izgradi kao građanska, je podvala, naravno, podvala, ko on misle da gdje su oni narod koga ima najviše u Bosni i Hercegovini, pa time bi imali politička prava, misle da su Srbi naivni, blesavi, pa bi pristali samo zato što se njima sviđa to, da mi kažemo, dobro, nema Republike Srpske, pa vi tad gledajte šta će s nama. E, ima Republike Srpske.